Više od 60 tačaka našlo se na dnevnom redu 28. sjednice Skupštine grada, ujedno i posljednje za ovu godinu. O prijedlogu budžeta za narednu 2019. godinu i itekako se imalo šta reći. Budžet u visini od oko 133 miliona 800 hiljada konvertibilnih maraka neće biti dovoljan za mnogobrojne projekte koji su planirani, ističu iz gradske opozicije. Negoduju i zbog povećanja rashoda na plate zaposlenih. Za 800 hiljada, odnosno 2,1%, nije malo opet. Znači, nastavljamo i ne prestajemo sa nehumanim prenatrpavanjem administracije javnih ustanova i javnih preduzeća. A dobrim dijelom i dalje na štetu građana, a konkretno dijelom i na štetu realnog sektora. Već godinama, a to ćemo se dotaknuti u strategiji grada, nema zapošljavanja pravog u realnom sektoru. Iz budžeta vidim, prema prijedlogu, nisu predviđena izdvajanja sredstava za ovaj most u 2019. godini, što povlači dakle da je sav iznos za tu namjenu već utrošen, ako sam dobro pročitala iz budžeta, a most nemamo, zaista nije ni blizu gotov. Sa navodima opozicionih odbornika nije se složio prvi čovjek gradskog parlamenta. Dodaje da se iz prijedloga budžeta jasno vidi tendencija rasta određenih prihoda. Ja lično se radujem sljedećoj godini. Radujem se što po prvi put razmišljamo o tri mosta u gradu Banja Luci. Tri mosta. Jedan koji je u fazi realizacije, znači i dva koja bi trebala da se realizuju. Pazite, nije niko rekao da će most u Dolcu da se krene graditi sljedeće godine. To tek se ulazi u proces i projektovanje, ide i na rješenje i sve ostalo. Tako sam ja dobio i samu informaciju od strane načelnika za saobraćaj. Ali ovaj most koji treba da krene u Srpskim Toplicama, to je znači ono što je projektovano za sljedeću godinu. Ali je veoma bitno da mi ljudi razmišljamo o tim stvarima. Gradski parlamentarci nisu mogli, a da se ne osvrnu na situaciju koja se događa u gradu, a tiče se skupa Pravde za Davida. Kako ćemo dovesti strane investitore u grad kada se vodi negativna kampanja trenutno protiv svega u Banja Luci? Pita se gradonačelnik, stoga poziva na mir i uzdržanost. Ja želim da u našem gradu imamo mir i sigurnost. Želim da u našem gradu ljudi sa strane, gosti, turisti, investitori dolaze, da nemamo negativne slike, da nemamo negativnu reputaciju i također da ne zaboravim. I danas sam i ja, mislim da je to mišljenje svih odbornika Skupštine grada, još jednom pozvao da mislim da istražni organi treba da riješe slučaj Dragičević, jer to je, ja mislim, ključ cijele ove situacije. Gradski parlamentarci ponovo će sutra sjesti u skupštinske klupe. Raspravljaće se o preostalim tačkama koje su također važne za naš grad.